Skupština Crne Gore dakle nije izabrala ni jednog sudiju Ustavnog suda, što je bio neophodan uslov ne samo za deblokadu suda, već i cjelokupnog sistema. Vladajuća većina ponovo je, međutim, izglasala sporne izmjene zakona o predsjedniku i pored preporuke Venecijanske komisije da ih ne usvoji. Upravo o tome govorim u nastavku. Sa mnom je Dražen Ćorović, advokat, kojem želim dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro želim ja vama i svim gledalcima televizije Vijesti. Ustavni sud, dakle, i dalje nefunkcionalan, u blokadi, parlamentarna većina opet izglasala izmjene zakona o predsjedniku, od blokade institucija do blokade ulica. Zabrinjavajuća situacija u zemlji. Šta poručuju pravnici? Ustavni sud i dalje nefunkcionalan. Koje su prve posljedice? Pa moram reći da je situacija jako ozbiljna, uopšte nije ružičasta. Naime, radi se o tome da smo i dalje u nekoj, da kažem, pat poziciji. Prije svega mi građani koji nismo, recimo, učesnici nijedne vlasti, koji nismo zaposleni u državnim organima, mi građani koji imamo interes da država funkcioniše na kvalitetan, normalan način, da možemo da ostvarimo sva naša zagarantovana ljudska, manjinska, radna i tako dalje prava. Međutim, samom blokadom Ustavnog suda sve se to dovodi u pitanje, znate. I iz prostog razloga što, primjer radi, Ustavni sud između ostalog, evo, vidimo da ne može da se riješi jedna obična situacija, recimo, u Plužinama, zatim u još ne znam u kojoj opštini, nije u Podgorici, nije u Šavniku i tako dalje. Dakle, radi se o tome da imamo jednu blokadu sistema, jer između ostalog Ustavni sud odlučuje i o žalbama kao, ajde kažem, treća instanca. Dakle, imamo prvo DIK kao opštinsko neko tijelo koje odlučuje o žalbama građana tokom samog izbornog dana izbora. Imamo republičku izbornu, odnosno državnu izbornu DIK komisiju koja odlučuje kao drugostepeni organ. I na kraju nemamo Ustavni sud koji je bio ovlašćen da razrešava tu pravnu stvar kao, ajde kažem, trećestepeni organ. Svjedoci smo da su se mnogi pozivali na to da treba ići na izbore. Na koje izbore? Kako kad nemamo Ustavni sud? Mm-hmm. Evo, recimo i da smo prišli izborima, da smo imali izbore, da smo imali taj izborni dan na državnom nivou. Ko bi proglasio pobjednike? Razumijete? To je kao da idemo na utakmicu na najvećem nivou Euroligije, a nemamo sudije. Umjesto da se pojača taj odnos samih političkih partija prema ozbiljnosti situacije i trenutka, došlo se do toga da se on razvodnjava, da se ulazi u neke preduge pregovore, dogovore i tako dalje. U pravu su neke kolege koji kažu da na taj način se stvara jedna bukvalno pijaca i da ljudi pokušavaju s jedne strane iz jednog bloka da proguraju svoje predstavnike, Ustavni sud, drugi svoje i tako dalje. Međutim, postavlja se jedno logično pitanje. Šta recimo da su prije dva dana ili juče se dogovorili jedan i drugi blok? Mm-hmm. Dakle, pozicija i opozicija. Ne da izglasaju jednog, nego po dva svoja kandidata. Koja bi bila prihvatljiva za drugu stranu? A siguran sam da među kandidatima postoje lica i da su to izuzetni pravni znalci, ljudi od renomea, digniteta, znanja, profesori sa univerziteta koji bi bili u mogućnosti da odgovore ovakvom jednom zadatku. Dakle, sama ideja stvaranja Ustavnog suda i ko bi ga činio je zaista perfektno. Ona se sprovodi i u mnogim drugim državama na sličan način. Vrlo ćete rijetko naći da, recimo, jedna vlast bira i postavlja sudije, nego uvijek to namijenjeno da u toj trodiobi vlasti, recimo, sudska vlast predlaže ili dio ili sve, a da, recimo, parlament izglasava, ili da predsjednik predlaže, kao što kod nas predsjednik ima pravo da predloži dva, a parlament izglasava i tako dalje. Znači, to su te kombinacije na kojim je izgrađen taj sistem da nema te moći koja će izabrati određene broje sudija koji će biti, ajde kažem tako uslovno rečeno, njihovi sudije. Upravo zbog toga je i taj dužina tog mandata koji je sad 12 godina. Mm-hmm. Dakle, to sve, jer se u principu sudije u ustavnim sudovima u zemljama okruženja, evropskim zemljama, biraju na način da je njihov mandat tokom bavljenja te funkcije
barem duplo duži ili barem duži od mandata jedne skupštinske većine. Dakle, ako je skupštinska većina 4 ili 5 godina, da oni rade svoj posao 5, 7, 10 ili čak 12 godina. Je li bilo sličnih primjera u Evropi, u regionu, u skorije vrijeme da Ustavni sud ovako dugo nije funkcionalan? Pa, meni to nije poznato. Znate, primjer radi imamo zemlju tradicije, demokratije, kakva je Amerika, u kojoj kad se konstituisao taj Ustavni sud, koji se inače kod njih zove Constitutional Court, i za razliku od naše koji se zove Ustavni, ima čak i geneza zašto se to tako zove, predsjednici su predlagali, imali pravo da predlažu po jednog predstavnika za Ustavni sud. Na ta mjesta su dolazili izuzetni profesionalci, znanci, ljudi od karijere, ljudi koji su pošli ili advokaturu, ili sudstvo, ili tužilaštvo, koji su bili profesori i tako dalje. Znači, sve u svemu sa nekim fantastičnim svojim karijerama i znanjima i zvanjima. I takvi ljudi su bili ljudi od renomea, čije se odluke nisu dovodili u pitanje, koji su čvrsto stojali iza svojih odluka. Mi smo i sad u našem skorošnjem periodu imali, da ne pominjem imena, barem dvojicu sudija Ustavnog suda koji su uvijek znali, recimo, da izdvoje svoje mišljenje, da ga detaljno i tačno i precizno argumentuju zašto je to, zbog čega je to, tako i tako dalje. A opet smo imali druge sudije koje to nisu imali snage, moći, umijeće da stanu iza neke takve svoje odluke. Šta sada ova situacija znači za pravni sistem Crne Gore? Do kada može ovako? Znači blokadu sistema. Upravo je to tako i rečeno. Jer Ustavni sud, koliko god mi željeli to da priznamo ili ne, predstavlja sam vrh sudske vlasti u Crnoj Gori. Svojevremeno, prije nekih 10 godina, došlo je do sukoba čak između dvije žene koje su bile predstavnice, najveće predstavnice, predsjednice sudova Vrhovnog i Ustavnog. O tome koji je sud bitniji, naravno iz ugla građanina, bitna su oba suda, iz ugla države također, jer u jednom slučaju se odlučuje kao vrhovna instanca o sudskim presudama bilo koje vrste, a drugim ne samo o sudskim presudama, već i o gaženju građanskih i ostalih prava koja možemo biti meta svi mi građani. Dakle, radi se o tome da je izuzetno bitan sud, da je njegova uloga u pravosudnom, ne samo pravosudnom, nego uopšte političkom sistemu, to se sad pokazuje, nemjerljiva, da bez njega ne možemo dalje da iskoračimo, da smo sad trenutno u takvoj blokadi da jednostavno niko od aktera nije postavio pitanje šta ako se uvede vanredno stanje. Mi bi svi kao građani izgubili zbog toga. A može i to da se desi. Kojim slučajima? Pa vanredno stanje se uvodi u tačno preciziranim, ustavom preciziranim uslovima, a navešću samo dva na koje, ajde tako kažem, sadašnja situacija neodoljivo podsjeća, da ne kažem miriše. Radi se o tome da se stvore građanski protesti velikih razmjera, neredi. U tim situacijama Skupština je ovlaštena da uvede vanredno stanje. I također, ukoliko imamo blokadu sistema nekih od bitnih državnih institucija, kakva je u ovom slučaju i sam Ustavni sud. Također, bili smo svjedoci da se pokrenulo pitanje odgovornosti predsjednika Đukanovića vezano za nedonošenje, nepotpisivanje zakona na što je bio dužan. Naravno, on po Ustavu ima pravo da takav zakon vrati. Juče je taj zakon sporni i izglasan ponovo. U ovom slučaju on nema pravo da ga ne potpiše. On ima obavezu. I tu je Ustav jasan. To je takozvana imperativna norma koja mu daje obavezu, a ne pravo da li će ili neće. On je međutim ranije nagovijestio da će Evropskom sudu za ljudska prava uložiti pritužbu. Znate šta? Evropskom sudu za ljudska prava se ulažu pritužbe kad se iscrpe svi pravni lijekovi u državi Crnoj Gori. Sad se postavlja logično pitanje da li je iscrpljen taj posljednji pravni lijek na što mi kao građani imamo pravo, a to je odluka Ustavnog suda koja će biti manjkava. Znači, nema je, ne postoji. Kako će se onda uložiti? Naravno, možda postoje i mogućnosti za tako nešto. U kom roku će da odluči Evropski sud za ljudska prava u Strasburu? Da li on ima mandat za odlučivanje za ove stvari i u ovim stvarima? To su sve neke stvari koje trebaju i moraju da tangiraju Ustavni sud, da je on postojao, da je bio funkcionalan, da je imao određeni broj sudija koji su mogli da
da odlučuju o ovom pitanju. Također, sam postavlja se ovih dana pitanje da li se moglo donijeti ovo zakonsko rješenje. Dakle, radi se o izmjenama i dopunama zakona koji je već donesen. Ne o donošenju novog zakona. To je jedna stvar. Druga stvar. U pravu važi princip da ona većina koja je donijela određeni zakon, ustav ili bilo koje zakonsko rješenje, je ista ta većina koja može da vrši izmjene i dopune toga zakona. Ja sad nisam do tančina upoznat, ali ukoliko je ovaj zakon donijelo 41 i više poslanik, 41 i više poslanik je imao pravo i da vrši izmjene i dopune istog zakonskog rješenja. To je takozvani princip ko može više, može i manje. Dakle, to je s jedne strane. S druge strane, ne dira se u, ajde kažem tako, zakonska prava samog predsjednika vezano za neko od njegovih prava i obaveza, već se ona bliže definišu i determinišu. Dakle, Ustav je, evo i vidite i sami, gledalci mogu da vide, to je jedna mala knjižica koja ima 100 članova, koji samo na generalan način determiniše neke osnovne principe na kojima počiva svaka država. Dok, primjer radi, u našem pravnom sistemu opticaju između 17 i čak 20.000 zakona i zakonskih, podzakonskih akata koji regulišu cjelokupni pravni sistem. Dakle, to nije sve moglo ovdje da stane. Dakle, to je Izmjenama zakona o predsjedniku parlamentarna većina želi da taj proces prenese na Skupštinu kako bi kandidovali mandatara za sastav vlade. Predviđena je retroaktivna primjena, odnosno mogućnost da Đukanović ponovo predloži mandatara. Ako to ne učini, radi zaštite javnog interesa, mandatarom će se smatrati kandidat koji ima jasnu podršku većine od ukupnog broja poslanika u Skupštini, koja se utvrđuje potpisima u formi peticije sa svim pravima i obavezama mandatara imenovanog na predlog predsjednika, navodi se u zakonu. To praktično znači da će predsjedniku biti dostavljena peticija sa imenom mandatara koji ima podršku 41 poslanika. Ako koga Đukanović predloži u propisanim rokovima, podrazumijevaće se da je on mandatar. Skupštinska većina prvobitno je 1. novembra usvojila izmjene zakona o predsjedniku, koje Đukanović 7. novembra odbio da ga proglasi i vratio ga na ponovno razmatranje. U principu postoje dva najveća sistema vlasti u svijetu. To je predsjednički i parlamentarni. Crna Gora, kao i većina evropskih zemalja, prepada takozvanom parlamentarnom sistemu, parlamentarne demokratije, u kojem glavnu riječ vodi upravo parlament. To je zakonodavni dom, dom koji donosi određena zakonska rješenja, akte i tako dalje. Između ostalog, naravno. I u tom domu su naši reprezentanti, nas građana, poslanici, i oni predstavljaju naš glas. To je dom koji ima pravo da predlaže, da usvaja i donosi određene akte. Kao što sam već pomenuo, onaj akt koji je donešen određenom većinom ima pravo i da bude izmijenjen na isti taj način. To je s jedne strane. S druge strane, Ustav tačno propisuje koja većina je za koje zakone, odnosno koje akte potrebna. Tako da u tom smislu također po mom skromnom sudu, a nisam veliki ekspert za ustavna pitanja, ni na taj način nije prekršen zakon i Ustav. Ovo što ste također pitali, a odnosi se na izmjene i dopune. Kao što sam rekao, one samo do tančina, odnosno malo preciznije, determinišu njegova prava i obaveze. To je s jedne strane. S druge strane, uvijek se postavlja pitanje šta je zakonodavac, u ovom slučaju parlament, htio time da kaže određenim aktom. Dakle, nakon izbora, nakon ustanovljavanja određenog broja predstavnika u našem najvećem tijelu, u parlamentu. Ti predstavnici se sastaju i donose određene odluke. Svjedoci smo da u Italiji u posljednjem periodu, od posljednjih izbora, došlo je do promjena čak 4 vlade, a da nije bilo novih izbora. Također smo u saznanju i svi smo svjedoci da se u Engleskoj je to desilo 3 puta u zadnjih nekoliko godina. Dok god parlament ima mogućnost da se sastane, 41 i više, dok god on zasjeda, dok on radi, dok on donosi odluke, dok god je on funkcionalan, niko nema pravo da uskrati njegovu moć. Također treba reći i sljedeću stvar. Postoje takozvana formalna i neformalna moć. Očigledno je da je predsjednik Đukanović najmoćnija, najveća figura u crnogorskoj bližoj istoriji unazad 30 godina. Sasvim je legitimno i normalno da on tu moć gleda da sačuva, da održi, da ojača.
S druge strane, imamo jednu drugu, da kažem, grupaciju okupljenu oko nekadašnje opozicije, a sadašnje opozicije, koja gleda da poljulja tu njegovu moć, odnosno da osnaži svoju moć. Đukanović koristi sva zakonom dozvoljena sredstva i pokušava da od nekog, pod navodnicima, da ne budem pogrešno shvaćen, marginalca, predsjednika koji ima samo protokolarne neke mogućnosti, odnosno ingerencije, stvori čovjeka, što on jeste, predsjednika najmoćnije političke partije, čovjeka koji, kao što sam rekao, već u posljednjih 30 godina najznačajnija politička figura, i on ne da tu svoju moć tek tako lako. On se bori na sve načine da je održi. S druge strane, parlament pokušava da da do znanja ono što sam već rekao, jer smo u parlamentarnoj demokratiji, da je on taj koji donosi najbitnija pitanja, mijenja zakone, donosi zakone, može čak da promijeni ustav i tako dalje. I tako smo došli do blokade institucije, očigledno, koja traje. Upravo tako, jer imamo, ja kažem, zato smo mi građani taoci takve politike. S jedne strane imate zaguljenu politiku jedne strane, s druge strane opet čvrstu politiku druge strane, koja ne da da se stanje. I šta imamo? Imamo status quo, koji u stvari nije status quo. Mi zapravo nazadujemo svakog dana sve više. Imali smo mogućnost da napredujemo, da se približimo Europskoj uniji, a pogledajte šta smo dobili. Kao pitanje, odnosno mogućnost razrešenja ove političke krize, postoji mogućnost da se mi, obični građani koji nismo svrstani ni na jednu stranu, opkolimo parlament i natjeramo da poslanike da ne izlaze iz parlamenta, da ostanu tamo da vijećaju dok god ne donesu neko rješenje. Sjednicu Skupštine pratili su i incidenti, protesti, demonstranti gađali policiju, korišćen biber sprej, dvije osobe se javile u urgentni centar. Sinoć iz uprave policije saopšteno da su maskirani demonstranti napali policiju pirotehnikom, eksplozivnim sredstvima. Sa druge strane, iz organizacije protesta Ima nas kažu da je policija prva bacila suzavac. Šta sve definiše zakon kada je riječ o prekoračenju ovlašćenja policije? Pa kao prvo trebamo reći da Ustav dozvoljava građanima, imaju pravo na mirno okupljanje. Dakle, sve dok ono ne prelazi te granice, dok je god mirno okupljen, dok je god prijavljen skup, oni apsolutno imaju pravo i treba da se okupljaju i treba da na taj način artikulišu svoje zahtjeve, želje, koga podržavaju i tako dalje. To je sasvim normalno svuda na zapadu i to mora da se primijeni i ovdje. Međutim, ono što je bitno je da političari, predstavnici građana sa jedne i s druge strane pozovu građane da ne izazivaju bilo kakve probleme, sukobe, bilo među građanima, bilo sukobe između građana i policije. Jer, kao što sam rekao na početku, nalazimo se u dosta teškoj, složenoj situaciji koja može prijeti u svakom trenutku da eskalira na jedan način koji bi bio nezadovoljavajući za sve građane, vjerujte. Dakle, s tim u vezi valjalo bi da pozovu građane na mirno okupljanje i bez nekog uništavanja, sukoba sa policijom itd. Što se tiče samo prekoračenja mjera, odnosno ovlašćenja policije, ja u onome juče što sam vidio na televiziji, stvarno, ali kažem, to je samo snimak sa raznoraznih televizija, nisam vidio to. Nadam se da do toga neće ni doći. U nekim situacijama bolje je reagovati preventivno, pa možda čak i koristi taj biber sprej, koji je sredstvo ipak kakvo god najblaže moguće kojima se može uticati na određenu masu građana. Naravno, ne bi valjalo, kažem opet, da to eskalira, da to podsjeća i bude nešto slično onim protestima na Cetinju ili onim protestima u Podgorici 2015. godine, kada je jedna vrlo zapaljiva situacija bukvalno prijetila da preraste u nešto užasno, da ne kažem, da pominjem sad građanski rat ili nešto slično. Ja pretpostavljam da će doći do poziva od strane međunarodne zajednice. Već su stigli. Da će se, ali u sljedećem pravcu, da će pozvati naše čelnike na neko savjetovanje, na neki dogovor koji će biti sličan ili Rambujevu ili Daytonu, u kojem će ih bukvalno zatvoriti u neku sobu i neće ih pustiti da izađu dok ne postignu dogovor. To je teško, ali za nas građane najbolje je takvo rješenje. Ja opet ponavljam, čudi me da nisu izabrali lakši način, da svako od njih izabrao po dvojicu sudija. Imali bi Ustavni sud u punom sastavu koji bi mogao sve ove stvari da razriješi.
Jer ovi kandidati koji su se javili, vrlo malo među njima ima ljudi koji ne bi ispunjavali uslove. Znači, radi se o profesionalcima, znalcima, ljudima od digniteta. Gospodine Ćoroviću, hvala najljepše na gostovanju i na komentarisanju.